Načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević potpisao je ugovore sa 11 privrednih subjekata o nabavci novih mašina i opreme, te o zapošljavanju novih radnika koje opština Šamac iz budžeta subvencioniše u ukupnom iznosu od 39.500 maraka. Ugovori su potpisani sa 9 privrednih subjekata za nabavku novih mašina i opreme, te sa 2 subjekta o zapošljavanju novih radnika. Na ovaj javni poziv tokom 2022. godine javilo se 14 privrednih subjekata, što uslužni, što privrednih djelatnosti. 11 privrednih subjekata je danas potpisalo ugovore o subvencionisanju, od čega ono što me posebno raduje je od 11 privrednih subjekata, 5 privrednih subjekata iz proizvodne djelatnosti, ostalo su uslužne djelatnosti. Direktor firme Savić S.S. Gajevi rekao je da su se ove godine javili na javni poziv za subvencionisanje nabavke mašina i opreme kako bi investirali u jedno proizvodno preduzeće koje će proizvoditi mašinske maltere i gotove proizvode za građevinarstvo. Ove godine smo investirali jedan dio sredstava, planiramo i sljedeće godine. Načelnik nam je rekao da će biti javni poziv i sljedećih godina, tako da se planiramo javiti, a to ove godine smo prošli. I direktor firme Pilana Kojić iz Obudovca, Ankica Kojić, kaže da će opet konkurisati. Ove godine smo kao i prethodne tri ulagali u neke mašine i dobili smo subvenciju od opštine. Opštini se zahvaljujemo za subvenciju, znači treći put za redom dobijamo. Naredne godine isto planiramo da ulažemo nešto i opet ćemo da se javimo na javni poziv. Ukupna vrijednost sredstava iz budžeta opštine za subvencionisanje privrednih subjekata za 2022. godinu je 70.000 maraka, a u planu je da tako bude i naredne 2023.